Sa prije svega čestitke Slobodi na zasluženoj pobjedi. Mislim da su bili bolji za ta dva gola. Mi smo primili oba gola početkom poluvremena, prvog i drugog. Imali smo neke svoje šanse, nismo iskoristili. Na kraju čestitam Slobodi i želim je sve najbolje i borbi za opstanak. Nas očekuje posljednje takve. Nas očekuje Goški iz Gabale u Mostaru. Mi ćemo dati maksimum od sebe da se sa pobjedom upisimo naši navijači. Hvala mi.